Poštovani članovi porodica naših šehida, pripala mi je izuzetna čast da mogu u svoje lično ime i u ime nogometnog kluba Dobo Istok Klokotnica da vas sve poselamim i da vam se zahvalim što ste se odazvali našem pozivu da budete gosti kao i svake godine na ovom turniru. Takođe, koristim priliku da se zahvalim predstavnicima boračkih udruženja opštine Dobo Istok, predsedavajućem opštinskog vijeća opštine Dobo Istok, predstavniku opštine Dobo Istok, načelniku opštine Gračanica, predsedavajućem nogometnog saveza Tuzlanskog kantona, što su se odazvali našem pozivu i prisustvuju danas na ovom turniru. A sada bi zamolio delegaciju boračkih udruženja, odnosno predsjednike udruženja boraca opštine Dobo Istok i predstavnika opštine Dobo Istok da polože cvijeće na spomenik našim šehidima. Sve prisutne molim da učenjem Fatihe ili minutom šutnje odamo počast